U koraku 1 smo formirali, odnosno definisali koordinatni sistem. Isti je neophodno izabrati. Izborom koordinatnog sistema ujedno definišemo i V nultu tačku. Izbor koordinatnog sistema i V nulte tačke vršimo postupkom koji će biti objašnjen. Potrebno je u meniju kliknuti koordinatni sistem. Metoda nudi user defined ili SolidWorks koordinatni sistem, pošto smo mi u prvom koraku njega izabrali, kliknemo ovde user defined, vidimo ovde jedan mali koordinatni sistem, a ovo je ovaj što smo mi formirali. Pošto smo kliknuli user defined, znači korisnički definisano, potrebno je mišem doći na naš koordinatni sistem da on postane ovako narandast, kliknuti ga, levi klik mišem, on se ovde pojavljuje u entity delu kao koordinatni sistem 1, koga ćemo izabrati zelenom kvačicom stiskom OK. Na ovaj način mi smo izabrali i definisali u prvom koraku i u ovome koraku izabrali predmetni koordinatni sistem, samim tim i definisanu V nultu tačku.